بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كاجي أزفشني الله سبحانه وتعالى، قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Reci, utječem se gospodaru svitanja od zla onoga što on stvara i od zla mrkle noći kada razastre tmine i od zla onih koji u čvorove pušu i od zla zavidnika kada zavidi. Sura Al-Falaq objavljena je u Mekki, a ima svega 5 ajeta. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Qul a'udhu bi rabbil falaq." Reci: "Utječem se gospodaru svitanja." O tome šta znači riječ Al-Falaq izneseno je mnogo mišljenja. Ipak najbliže i najispravnije je ono mišljenje koje kaže da se pod ovim terminom misli na svitanje, al-falaq, da je to svitanje. Za ovakvo mišljenje opredijelio se imam al-Bukhari, rahmetullahi ta'ala, alejhi u svom sahihu. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Inna Allahe faliqul habbi wal nawa, yukhrijul hayya minal mayyiti, wa mukhrijul mayyiti minal hayy, dhalikumullahu fa anna tu'fakun. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم." Allah čini da zrnje i košpice prokliju. On iz neživa izvodi živo i iz živa neživo. To vam je eto Allah, pa kuda se onda odmećete? Dalje kaže uzvišeni Allah tebareke teala, što u prijevodu znači: on čini da zora sviči. On je noć odredio za počinak, a sunce i mjesec za računanje vremena. To je odredba silnog sveznajućeg. Uzvišeni Allah tebareke ve teala nas obavještava da je on taj koji čini da zrno i košpica proklijaju, da se raspuknu u zemlji. I da iz tih košpica i tog zrnevlja izniknu biljke. Kaže Allah tebareke ve teala: "Yukhriju al-hayya min al-mayyiti wa mukhriju al-mayyiti min al-hayy." On iz neživa izvodi živo i iz živa neživo. Ove riječi su pojašnjenje riječima uzvišenog Allaha tebareke ve teala: "Inna Allaha faliqul habbi wan nawa." Allah čini da zrnje i košpice proklijaju. Pogledajte, Allah tebareke ve teala je taj koji čini da zrnevlje koje stavimo u zemlju, zrno ili košpicu koju stavimo u zemlju, da se raspukne, da proklija. Kad stavimo, to stavimo ponekad u suhu zemlju. A Allah tebareke ve teala zemlju oživi, spusti kiš, zemlja oživi. To zrno se raspukne i Allah tebareke ve teala da iz tog zrna iznikne biljka. Biljke niču iz različitih zrna, niču različite boje, daju različite plodove, različitog okusa, različitog mirisa, različite boje itd. itd. Pogledajte, čovjek stavi u zemlju, na primjer, zrno kukuruza. Allah tebareke ve teala da to zrno se raspukne i da iz njega proklija i da nikne biljka. Kad je ta biljka nikla, ona uzraste i imamo različite vrste kukuruza. Allah tebareke ve teala da to zrno kukuruza iz kojeg je nikla biljka da svoj plod. Stabljika je zelene boje, a Allah dželle šanuhu da taj plod bude u početku onako blage boje, blijede boje, pa on jača, zreli, sve dok ne postane žute boje ili boje kukuruza, baš onakve kakve, kakva nam je dobro poznata boja.
Allah tebareke ta'ala daje da to zrno iz kojeg je nikla biljka, iz jednog zrna nikne i da više plodova. I različiti su. Kao što stavimo u zemlju, na primjer krompir, ili stavimo u zemlju neku drugu biljku ili ono iz čega Allah tebareke ta'ala daje da nikne biljka, stavimo u zemlju zrno pšenice, zrno ječma, zrno zobi i tome slično. Ili u zemlju možda stavimo košpu od breskve, šljive i tome slično. I Allah tebareke ta'ala da nikne biljka. Allah tebareke ta'ala je taj koji iz neživog izvodi živo. Tu biljku koju smo stavili u zemlju, to zrno koje smo stavili u zemlju, ona je mrtva. Nema u njemu života. Ali Allah subhanahu wa ta'ala daje da iz njega nikne biljka, da oživi, da nikne biljka i da daje plodove. Zato je Allah tebareke ta'ala taj koji daje da iz neživog dođe živo. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Inna Allaha faliqul habbi wan nawa." Allah čini da zrnje i košpice proklijaju. Koje su u početku naravno mrtva materija, a poslije niče živo bilje. Allah tebareke ve taala izvodi kokoš iz jajeta i obrnuto. Iz kokoši Allah dželle šanu daje da se pojavi jaje. Allah tebareke ve taala iz neživog, iz jajeta stvori živo. Iz tog neživog jajeta Allah tebareke ve taala daje da se pojavi živo biće. Allah subhanahu ve ta'ala je taj koji iz neživog stvara živo. Ponekad se ljudi znaju umisliti i smatraju da su oni ti koji su produkt toga. Allah subhanahu ve ta'ala na kraju krajeva je taj koji udahnjuje dušu u čovjeka. On ga stvara prije nego li je postojao. Bio je mrtva materija, ali Allah dželešanu je dao da je on oživio. Ponekad ljudi sebi umišljaju da su oni nešto ostvarili, da su oni postigli, da su to oni proizveli. Moramo znati da je jedini koji daje život Allah tebareke ve taala. On je stvorio i različite uslove pod kojima dolazi živo biće. Kako pod različitim uslovima se pojavljuje pile, kako se pod različitim uslovima pojavljuje plod ili živo biće od krave, pod kakvim uslovima se pojavljuje živo biće, ljudsko živo biće itd. Kako iz zrna nikne živo biće itd. Allah tebareke ve taala je taj koji je dao da u različitim okolnostima se pojavljuju različita živa bića. I to je sve moć uzvišenog Allaha subhanahu wa taala. Kada kažemo da je Allah dželle šanuhu taj koji iz živog stvara neživo i iz neživog stvara živo. Ponekad se čovjek zna zapitati i kazati, ako je neko ubijen, taj čovjek mu je oduzeo život. Ne, on je prouzrokovao da iz njega iziđe život, ali je Allah dželle šanuhu taj koji mu je uzeo život. Allah subhanahu wa ta'ala je taj koji uzima život, a nije čovjek. Čovjek biva uzrokom ili sebebom da taj život nestane, da ode sa ovoga svijeta. No međutim, Allah dželle šanuhu pošalje meleka koji mu izvadi dušu, koji mu uzme dušu. I moramo znati da je Allah dželle šanuhu taj koji usmrćuje, a nije čovjek, makar čovjek i prouzrokovao tu smrt. Da samo spomenemo jednu stvar koja je česta poštapalca ili zapitkivanje ljudi, onako općenito u razgovorima s njima. Kažu, kako je moguće da Allah dželle šanuhu u jednom momentu, da melek smrti u jednom momentu uzme dušu negdje u Africi, negdje u Europi, negdje u Aziji i tako dalje, na različitim mjestima Allah dželle šanuhu uzme dušu, pošalje meleka smrti da uzme duše ljudima. Kako je to moguće? Nemojte svijet gajba poimati svojim razumom, to jest pokušati da ga obuhvatite svojim razumom. Mi mislimo da ponekad ljudi zamišljaju da je ono što je svijet gajba, da to može da pojma, da sve do u detalje pojma svojim razumom. Ne može. Allah tebareke ta'ala je dao brzinu kretanja melekima i džinima, veću nego li brzinu kretanja ljudi. Drugo, snaga i veličina
meleka nije kao snaga i veličina čovjeka. Zato ne pokušavajte da u potpunosti obuhvatite svijet gajba u smislu da pokušate prodrijeti u suštinu i srž toga i da to poimate svojim razumom. Ne. Svijet gajba dužni smo da vjerujemo. O nekim detaljima smo upoznati, ali mi detalje gajba možemo znati samo na osnovu objave, jer Allah tebareke ta'ala nas je obavijestio određenim stvarima kako se one razvijaju i u njih vjerujemo na takav način. No međutim, ne možemo prodrijeti i ne možemo mi pokušati da svojim razumom prodrijemo u stvari o kojima nismo obaviješteni. Znači, nemojte uplitati razum da razumijete ono o čemu nismo obaviješteni, jer to je nemoguće. Nemoguće je saznati ono što nam je Allah dželešanuhu uskratio, to jest nije nas o tome obavijestio. O svijetu gajba moramo imati potporu u šerijatu. Ako bi se neko zapitao kako je moguće da nam neko u budućnosti, znači da nam kaže šta će se dešavati u budućnosti, ili kada će nastupiti smak svijeta, pitanje koje ljudi često postavljaju i pitanje o kome ljudi diskutuju i ljudi kaže desit će se smak svijeta tad i tad. Desit će se smak svijeta tad i tad. I stalno to pomjeraju. Zašto? Kada će nastupiti sudnji dan? To nije u našoj mogućnosti, našoj moći da mi to saznamo. Meta sa'a. Džibril, alaihi salatu wassalam, je upitao Muhammeda, sallallahu alaihi wassalam, meta sa'a. Kada će sudnji dan? Šta mu je odgovorio? Mel mes'ulu anha bi a'lama mine sa'il. Onaj koji je upitan, ništa više ne zna od onoga koji pita. Muhammed, sallallahu alaihi wassalam, ništa više o nastupanju sudnjeg dana ne zna od Džibrila, a ni Džibril o tom ništa ne zna. Zašto? Zato što je znanje o tome zadržao Allah tebareke ta'ala za sebe. I ne može čovjek uopće ni pokušavati takve stvari, ne smije se upuštati u takve stvari, jer od vjerovanja u gajb jeste da mi nismo obaviješteni o tome kada će nastupiti sudnji dan. Nemojte se takvim stvarima opterećavati, niti vjerujte onima koji vam takve stvari prezentuju i plasiraju da je istina ono što oni govori. Zato živite u rahatluku, robujte Allahu dželešanuhu bez bilo kakvih opterećenja, bez bilo kakvih predrasuda itd. Yukhrijul hayye minal mayyiti wa mukhrijul mayyiti minal hayy. On izživa neživo, on izvodi živo iz neživa. Wa mukhrijul mayyiti minal hayy. I on iz neživa izvodi živo. Allah tebareke ta'ala je taj u čijim rukama je i život i smrt. On nam može život dati kao što nam ga je dao i on nam taj život uzima. A naglašavam, čovjek može biti sebebom ili uzrokom da čovjeku bude oduzet život, ali Allah dželešanuhu je taj koji čovjeku uzima život. Allah tebareke ta'ala, shodno ovom kuranskom ajetu, izvodi hajirli dijete i dobro dijete od lošeg roditelja. I od dobrog roditelja izvodi loše dijete. Pogledajte, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala je učinio ljude ili mjerilo među ljudima bogobojaznost. Čovjek je dobar koliko je bogobojazan. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Najbolji od vas su oni koji su kod Allaha su oni koji su najbogobojazni. Što je čovjek bogobojazniji, on je bolji kod Allaha dželle šanu. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Najbolji od vas kod Allaha su oni koji su najbogobojazni. Mjerilo je bogobojaznost. Počesto su ljudi sebi uzeli za pravo da ljude ocjenjuju i da govore o njihovom karakteru i njihovoj vrijednosti ili njihovoj nevrijednosti na osnovu njihovih roditelja, predaka itd. itd. Allah dželle šanuhu daje da od dobrog i hajirli roditelja pojavi se dijete koje nije tako. I da od lošeg roditelja Allah dželle šanuhu da se pojavi dobro dijete. Zato nemojte suditi ljudima na osnovu onoga što su uradili njihovi roditelji. Koliko slučajeva imamo, otac je bio notorni alkoholičar, a dijete je hajirli. Pa je bilo sebebom ili uzrokom da se čak i roditelj na kraju promijenio i vratio se Allahu dželle šanu. Kao što imamo slučajeva od dobrih i hajrlih insana koji su robovali Allahu dželle šanu, pojavili su se potomci koji ne robuju Allahu dželle šanu i koji ne veličaju uzvišenog Allaha dželle šanu. Zato moramo znati da je naš gospodar taj koji čini da se takve stvari dešavaju. Ali mi kao ljudi moramo cijeniti i poštovati ljude naspram njihove bogobojaznosti.
inna akramakum inda Allahi etkakum, najbolji od vas su oni koji su najbolji, koji su najbogobojazni. Zato nemojte ljude ocjenjivati na osnovu mjesta odakle potiču, na osnovu porijekla koje vode, na osnovu njihove loze, na osnovu neuspjeha njihovih roditelja i tome slično. Često naši ljudi imaju običaj kazati, moj babo je bio hadžija, moj djed je bio hadžija, moj komšija je bio hadžija. Diči se i ponosi se komšijom, babom, djedom i tako dalje. Kaže jedan od naših predaka, dobri li su preci to bili, ali kako su potomstvo ostavili? Dobri su preci bili, ali kakvi su potomci? Čovjek treba da bude dobar prema Allahu dželle šanuhu, da robuje Allahu tebareke ve teala, a ne da se diči i ponosi uspjehom svojih predaka. Jer od koristi će vam na dan obračuna biti vaša ibadet, vaše robovanje Allahu dželle šanuhu. A ono što su drugi uradili, oni će za to nagradu primiti. Allah tebareke ve teala izvodi iz neživa živo i iz živog neživo. Velikumullah fa anna tufakun, eto to vam je Allah. Pa kuda se onda odmećete? Sve ovo što smo spomenuli, da on iz živog izvodi neživo, da iz neživog izvodi živo, to je Allah. To je Allah. Pa kuda se čovjek nakon svega toga odmeće? Kuda čovjek ide? Zašto ostavlja istinu, a drži se neistine? Zašto odabire put grijeha, a ostavlja put pokornosti Allahu tebareke ve teala? Kada vidi moć uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, da od kapljice sjemena pojavi se živo biće, Allah ga stvori. Da od košpice pojavi se biljka i tako dalje. Kaže Allah tabaraka ta'ala, fa anna tufakun, pa kuda se onda odmećete? Zašto ostavljate istinu, a prihvatate se neistine? Faliqul isbahi wa ja'ala al-layla sakana. On čini da zora sviće. Allah dželle šanuhu čini da zora sviće. Faliqul isbah. On čini da zora sviće. Wa ja'ala al-layla sakanan. I on je noć odredio za počinak. Allah dželle šanuhu je taj koji daje da zora sviće. Kul a'udhu bi rabbil falaq. Reci, utječem se gospodaru svitanja. On je gospodar svitanja. On je taj koji daje da se da zora svane. Wa ja'ala al-layla sakanan. I on je noć odredio za počinak. On je odredio da noć bude vrijeme odmora. On je noć odredio da se čovjek odmori od svojih svakodnevnih obaveza, od svega onoga što čovjek radi, i učinio je vađa'ala lejle sekena, i on je noć učinio smiranje. Seken na arapskom jeziku može da znači i smiraj, smirenost. On je učinio noć vremenom za smirenje, za smiraj, da se čovjek odmori, da se čovjek od svojih svakodnevnih obaveza odmori, da dođe sebi i da sutra svjež probudi se, pa klanja sabah namaz i nastavlja sa svojim daljnim aktivnostima. On je taj koji čini da zora svane, i on je taj koji je noć odredio vremenom za odmor, za počinak. Allah dželle šanuhu kaže: "Faliqul isbahi ve ja'ala al-leyla sakanan wash-shamsa wal-qamara husbana." On je učinio da zora sviće. On je noć odredio za počinak, a sunce i mjesec za računanje vremena. Allah dželle šanuhu je učinio da se sunce kreće svojom putanjom i da se mjesec kreće svojom ustaljenom putanjom. Allah dželle šanuhu je dao da se ova dva njegova ajeta kreću i da to bude način računanja vremena. I to je sve po određenom preciznom sistemu koji se ne mijenja i ne remeti. Ako bi se neko zapitao kako to, dan se smanjuje, dan se produžava. Jeste, to je sve odredba našeg gospodara. To je sve odredba našeg gospodara i to je tako programirano. Kako se ne desi da u zimskom periodu, na primjer, sunce zađe na večer u 8:30 kod nas? A u ljetnom periodu se dešava. I svake godine sunce se kreće tom istom putanjom. A Allah dželle šanuhu će, kada on bude htio, kada se pojavi veliki predznak sudnjeg dana, narediti suncu da se vrati
odakle je došlo. Kada se sunce pojavi sa zapada, neće više tada biti teube ili pokajanja. A zapamtite, kao što sunce izlazi sa istoka svako jutro, tako će se pojaviti sa zapada i to će biti veliki predznak sudnjeg dana, jedan od velikih predznaka sudnjeg dana i nema više teube i pokajanja. Tada će ljudi koji budu živjeli u tom periodu znati da nema više spasa i da nema više ni mogućnosti pokajanja ni traženja oprosta. Velike taqdiru l'azizil alim. To je odredba silnoga i sveznajućeg. Uzvišen je Allah tebareke ta'ala nam spominje i govori nam kako on iz živog izvodi neživo, iz neživog izvodi živo i govori nam o svojim odredbama, o onome što je on odredio da se dešava u ovom pojavnom svijetu. O tome kako je on učinio da zora sviće, o tome kako je on učinio noć za počinak, o tome kako je on sunce i mjesec odredio da se kreću za računanje vremena, da imamo na osnovu čega da računamo vrijeme. I Allah tebareke ta'ala na kraju kuranskog ajeta kaže ذَلِكَ تَقَدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ. To je odredba silnog i sveznajućeg. Allah dželle šanuhu je silni i sveznajući. On sve zna. Kada je u pitanju ovo Allahovo tebareke ta'ala sveznanje, želio bih malo da približim ljudskim umovima Allahovo tebareke ta'ala znanje. Čovjek čuje ove riječi, čuje da je Allah dželle šanuhu sve zna. A da li zastane na ovim riječima pa se zapita za opsežnost Allahovog tebareke ta'ala znanja? On je sve znajući. Šta to znači? On sve zna. On zna i šta mi tajimo u svojim grudima. On zna šta mi javno iznosimo. On zna šta mi učinimo u javnosti, šta učinimo u tajnosti. On je sve znajući. Nemoj misliti da se može išta desiti da to naš gospodar ne zna. Ništa se ne može desiti da to naš gospodar ne zna. Jedne prilike Umar ibn al-Khattab radijallahu ta'ala anhu je prolazeći ulicama Medine u vrijeme kada je bio namjesnik naišao pored jedne kuće gdje su majka i kćerka pripremale mlijeko za prodaju. Pa majka savjetuje svoju kćerku da malo doda vode u mlijeko, da napravi prevaru. Da malo doda vode, da bude malo više mlijeka prilikom prodaje. A kćerka to odbija i neće to da uradi. Pa kaže majka, ne vidi Omer. Kaže, ali vidi gospodar Omerov. Ne vidi Omer. Omer ne vidi da ćemo mi dodati mlijeko. Omer je halifa pa bi mogao da izrekne šerijatsku kaznu za to. Da poduzme mjere za to. Za prevaru, jer se ne smije varati. Teško onima koji pri mjerenju zakidaju, pri vaganju zakidaju. Pa kaže ova bogobojazna žena, kćerka, kaže, vidi gospodar Omeru. Vidi Allah dželle šanu. To se svidjelo Omeru radijallahu ta'ala anhu i oženio je svoga sina upravo tom djevojkom. Zato što je vidio bogobojaznost. Znao, ova djevojka je znala da ne smije da vara radi Allaha tebareke ta'ala. I ako nas niko od ljudi ne vidi, moramo znati da nas vidi gospodar ljudi. Da nas vidi uzvišeni Allah dželle šanuhu i da ništa ne smijemo sakriti. Mi ćemo se ustručavati, stidit ćemo se pred ljudima, prikrićemo neke stvari, sakrićemo od ljudi, jel tako? Međutim, mora nam biti na umu i moramo znati da nas naš gospodar vidi. A najpreći koga se trebamo stiditi je upravo naš gospodar. I ništa ne možemo sakriti. I kada smo sami u prostoriji, moramo znati da nas Allah dželle šanuhu vidi. On je sveznajući. Naš gospodar zna koliko ima listova u gori. On zna koliko ima travke na zemlji. On zna koliko ima zrnivlja na zemlji. Naš gospodar zna koliko ima dlaka na našoj glavi. Naš gospodar je sveznajući. Ništa se ne može promakiti da naš gospodar ne zna. On sve zna. Sve zna i ono što je bilo i ono što se zbiva i ono što će biti i ono što bi bilo, kad bi bilo, kako bi bilo. Naš gospodar sve zna. Znači, nema ni jednog detalja da naš gospodar ne zna. Kad kažemo sve znajući, on sve zna.
Ništa mu nije tajna. Ne možemo ništa sakriti od našeg gospodara. I ovu stvar moramo imati na umu prilikom činjenja dijela. Kada znamo da naš gospodar zna svaki detalj, onda ćemo se truditi da uradimo ono sa čime je naš gospodar zadovoljan. On je silni i sveznajući. Moramo znati da naš gospodar je silni, da je on u mogućnosti uraditi šta on hoće. Ali on ljude ostavlja do roka određenog. On je moćan, on je svemoćan, on je sveznajući, on je silni. Allah tebareke ve teala je vladar svih vladara. Allah dželle šanuhu je gospodar svjetova. Ljudi i ne znaju veličinu svoga gospodara, pa mu zbog toga i grijehe čini. Jer da su spoznali veličinu svoga gospodara, zaista bi se sustegli od griješenja i sustezali bi se od griješenja. I nakon pogreške požurili bi da zatraže oprost od uzvišenog Allaha dželle šanuhu. Jer čovjek ako ne zna da je pogriješio, kako će se pokajati? Čovjek kada zna da je pogriješio, požurit će da zatraži oprosta od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. I naravno, kada zna za moć i silu uzvišenog Allaha dželešanu, da je on sveznajući, da je on taj u čijim rukama se nalazi sve, on će onda robovati uzvišenom Allahu tebareke wa ta'ala na način na koji mu istinski i treba robovati. Allah dželešanu je silni i sveznajući. I nemojte zaboraviti da je naš gospodar zna sve. Da zna sve i ono što je bilo i ono što se zbiva i ono što će biti i ono što bi bilo, kad bi bilo, kako bi bilo. Znači i pretpostavku, ako bi se nešto desilo, naš gospodar je o svemu tome obaviješten i on sve zna. وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبَضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Oni ne poštuju Allaha onako kako ga treba poštovati. وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ. Oni ne poštuju Allaha onako kako ga treba poštovati. وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبَضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. A cijela zemlja će u zahvatu njegove ruke biti. وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبَضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Cijela zemlja će u zahvatu njegove ruke biti. U qabdi. U jednom zahvatu ruke, zahvatu šake. والارض جميعا قبضته يوم القيامه. اتيلا زمله تشو زاهبته njegove ruke, njegove ruke biti. والسماوات مطويات بيمينه. Ana besa će smotati svojom desnicom. Allah dželle šanuhu će nebesa, iako vidimo to silno, to veliko zdanje, Allah dželle šanuhu će ih smotati svojom desnicom. Moć i sila uzvišenog Allaha tebareke teala. A naglašavam i podsjećam da svojstva uzvišenog Allaha dželle šanuhu ne poredimo sa svojstvima njegovih stvorenja. Kaže Allah tebareke teala: "Vema qadara Allahu hakka qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah was-samawati matwiyatun bi yaminihi." Oni ne poštuju Allaha onako kako ga trebaju poštovati. A cijela zemlja će u zahvatu njegove ruke biti, a nebesa će svojom desnicom smotati. Allah dželle šanuhu će nebesa svojom desnicom smotati. To je sila i moć našeg gospodara. On je svemoćni, silni, sveznajući. Zato ga trebamo robovati. Trebamo shvatiti da ništa ne možemo uraditi, a da to naš gospodar ne zna i da on nije u stanju mogućnosti da nas kazni. Zašto se čovjek ne okreni oko sebe? Zašto ga ponese i meta koji mu je dao uzvišeni Allah? Zašto ga ponese zdravlje koje mu je dao uzvišeni Allah? Zdravlje ga ponese pa on misli da je on silan. On svoju silu pokušava ispoljiti. Pokazuje da je on neka sila, da je on snažan, da on može da radi šta on hoće. Pokazuje miskin jadnik svoju silu. A otvorite mu vrata i otvorite mu prozor i promaha ga ubije. Vidite, to je čovjek, slabost njegova. Šta je on u mogućnosti da uradi? Šta je on u mogućnosti da se odupre tome? Prehlada, gripa i sve ostalo. To je čovjek, to je sila njegova. A da ne govorimo o tome kako godine prolazi, gubi svoju snagu. Za svega nekoliko godina nema više snage. A da ne govorimo o tome kad naš gospodar uzme blagodat zdravlja, pa da čovjeku bolest kad padne na postelju, ili kad počne tijelo da se gubi, kad počnu kosti da se tope, da kažemo tako, gdje je onda sila koju je čovjek pokazivao?
Moramo znati da je naš gospodar silni, sveznajući i svemoćni, a mi smo samo njegovi robovi. Mi smo ništa drugo do njegove robovi. Zato robujemo Allahu Đelešanu onako kako to on od nas traži. On je taj koji je sve stvorio, koji je, kome se sve treba podčiniti i kome sve treba robovati. Kaže uzvišeni Allah tebareke ta'ala, قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ الْفَلَقِ. Reci, utječem se gospodaru svitanja. مِنْ شَرِّ مَا خَلَقْ. Od zla onoga što on stvara. Od zla svih njegovih stvorenja, i ljudi, i džina, i životinja, i svega ostalog. Pogledajte ove sure. Kaže Allah tebareke ta'ala, قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ الْفَلَقِ. Reci, utječem se gospodaru svitanja. Min šarri ma halak, od zla onoga što on stvara. Jednom riječju čovjek se utječe Allahu Đalešanuhu od svega onoga što je Allah tebareke ta'ala stvorio. I od ljudi, i od džina, i od životinja, i svega ostalo. Kaže Hasan, rahmetullahi ta'ala alejhi, min šarri ma halak, od zla onoga što on stvara. Kaže, iblis i džehennem su Allahova stvorenja. Kada čovjek kaže min šarri ma halak, da, ove riječi, da se ovim riječima čovjek utječe Allahu Đalešanu i od džina, i od ljudi, i od šeitana, čak od iblisa i čak od džehennema. Da se utječe od svega onoga što mu nanosi štetu. Zato čovjek treba ovu suru da uči. Čovjek treba da traži utočište kod Allaha Đalešanu od prokletog šeitana. Treba da traži utočište kod Allaha Đalešanu od zla onoga što on stvara. Jer zlo ljudima može doći od samih njih, od ljudi, može doći od džina, može doći od životinja. Zlo ih može snaći na sudnjem danu pa da budu bačeni u džehennemsku vatru itd. itd. Zato se utječemo Allahu Đalešanu od zla onoga što on stvara. Od zla onoga što on stvara. Kaže Allah tebareke ta'ala, قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ الْفَلَقِ مِنْ شَرِّ مَا خَلَقَ. Reci utječem se Allahu gospodaru, reci utječem se gospodaru svitanja. مِنْ شَرِّ مَا خَلَقَ, od zla onoga što on stvara. وَمِنْ شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ, i od zla mrkle noći kada razastre tmine. Kaže Mujahid da ove riječi znači da se čovjek utječe Allahu Đalešanu od noćne tmine koja obavije zemlju kada zađe sunce. Ovo mišljenje se prenosi od imama Buharije, ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma i drugih. وَمِنْ شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ, i od zla mrkle noći kada razastre tmine. Neki kažu da se pod ovim riječima misli na mjesec, da se utječemo Allahu Đalešanuhu od mjeseca. A šta je dokaz za to? Dokaz za to je hadith koga bilježi imam Ahmed rahmetullahi ta'ala alejhi od Harisa ibn Abi Seleme, da je Aisha radijallahu ta'ala anha rekla, poslanik me je uzeo za ruku i pokazao na mjesec kada je izašao i rekao, pokazao na mjesec, zatraži od Allaha da te sačuva od ovoga kada se pomoli. Da te sačuva od mjeseca kada se pomoli. Ovaj hadith bilježi isto tako imam al-Bukhari i imam an-Nasa'i. Oni koji zastupaju ovo mišljenje kažu da je mjesec znak noći, kad mjesec dolazi do izražaja. Mjesec dolazi do izražaja kada se spusti noć. Zato ovo mišljenje nije uopće kontradiktorno mišljenju onih koji kažu da ove riječi znači mi šarre gasqin ida waqab, da se utječemo Allahu Đalešanu od zla mrkle noći kada razastre tmine. Jer mjesec je znak noći. On dolazi do izražaja u noći. Kao što i zvijezda dolazi do izražaja u noć, kada noć razastre svoje tmine, pojavljuje se mjesec, pojavljuju se zvijezde, tako da nema nikakve kontradiktornosti između ovog i prethodno spomenutog mišljenja. Kaže Allah tebareke ve taala, وَمِنْ شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ, i utječem se Allahu, وَمِنْ شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ, i od zla onih koji u čvorove pušu. Od zla onih koji naprave čvor, začaraju i pušu u njega spravljajući sihrove, opčaravajući ljude. وَمِنْ شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ, od zla onih, upotrijebljen je termin žene, od onih koje pušu u čvorove. Zašto je upotrijebljen termin ili upozorenje da se odnosi na ženski rod? Samo zato što su žene više izložene ovom.
one su te koje dominiraju kada je u pitanju spravljanje sihrova, kada je u pitanju pravljenje čvorova i puhanje u uzlove. Spravljaju to i prave ljudima sihrove. Činjenica je da tu stvar rade i muškarci, no međutim, ona se u većini slučajeva, u velikom broju slučajeva, dešava od samih žena. Koristim ovu priliku da podsjetim one koji se bave ovakvim stvarima, da se prođu ovih stvari. Ovo je zabranjeno u islamu, da se spravljaju čvorovi, da se puše uzlove, da se ljudima spravljaju sihrovi i tako dalje. Pokajte se Allahu Đelešanu dok imate priliku. Vratite se Allahu Đelešanu, okanite se prljava šeitanskog posla. Vratite se Allahu Tebareke Teala, koliko je onih koji obavljaju namaz, a bave se ovakvim stvarima. Potpadnu pod uticaj onih koji su zaprljani ovakvim stvarima, pa se počnu bakćati takvim stvarima. Okanite se razjevanja strava, gatanja, vraćanja i tome slično. Okanite se ogledanja u finđan, ogledanja u dlan, razbacivanja graha i svega ostalog što je poznato u našem društvu. Okanite se ovih stvari, robujte Allahu Đelešanu onako kako je propisano. Robujte Allahu Tebareke Teala i nemojte raditi stvari koje su zabranjene u islamu. Povrh svega toga, koliko nepravde počinite ljudima? Kako mislite račun položiti svome gospodaru? Koliko je onih koji su se razboljali upravo zbog sihra koji su spravili drugi? Koliko je onih koji cijeli život pati zbog sihra koji im je spravljen? Koliko je onih koji pate zbog onoga što im je učinjeno njihovoj djeci? I tako dalje, i tako dalje. Okanite se ovakvih stvari. Pustite ljude, neka robuju Allahu Đelešanu i neka žive. I nemojte zavidjeti ljudima, pa im iz zavisti spravljati sihrove. Pa im iz zavisti praviti koje kakve spletke, da ih razočarate, da ne mogu da žive normalno, i tako dalje, i tako dalje. Bojte se Allaha Đelešanuhu, vratite se Allahu Tebareke Teala, pokajte se, jer ovo je zabranjeno u islamu. Okanite se, kažem još jednom, razljevanja strava, okanite se ogledanja, okanite se gatanja, vraćanja, i tako dalje, i tako dalje. Nego, robujte Allahu Tebareke Teala, propisane namaze obavljajte, postite mjesec Ramazana, dajte zekat, obavite hadž, i naravno, nemojte zaboraviti da posvjedočite da nema drugog Boga osim Allaha Đelešanuhu i da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam Allahov rob i poslanik. وَمِنْ شَرِّ النَّفَاثَاتِ فِي الْعُقَدِ, i od zla onih koji u čvorove pušu. A oni koji su već opčarani, neka se vrati Allahu Tebareke wa Teala. Ako ima onih koji su opčarani, onih koji već imaju takvih problema, neka se vrati Allahu Đelešanu. Neka čvrsto posvjedoči da nema drugog istinskog Boga do Allaha Đelešanu, da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam Allahu rubi poslanik. Neka propisane namaze obavljaju u njihovo propisano vrijeme. Da klanjaju sabah u vrijeme kada je propisano, podnje u vrijeme kada je propisano i kindiju u vrijeme kada je propisano, akša u vrijeme kada je propisano i jaciju u vrijeme kada je propisano. Ne naklanjaću ja namaze, nego u vrijeme u kome je propisano da se namaz obavi. Vratite se Allahu Tebareke Teala, jer to je najlakši put da spriječite one koji vam spravljaju sihrove, i to je najlakši put da se oporavite od onoga, da se oporavite od onoga što vas je zadesilo. Buharija u svom sahihu, u poglavlju o liječenju, bilježi hadith od Aisha radijallahu ta'ala anha da je rekla: Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem je bio opčaran do te mjeri da mu se činilo da prilazi svojim ženama, a zapravo im nije prilazio. Sufjan kaže: ovo je najteži vid sihra kada do njega dođe. Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem je rekao: Aisha, znaš li da mi je Allah dao rješenje za ono što sam ga molio? Aisha, znaš li da mi je Allah Đelešanu dao rješenje za ono što sam ga molio? Obratimo se Allahu Đelešanu, vraćanje našem gospodaru. Allahu poslanik, najbolji čovjek koji je došao na zemlju, kada ga je snašlo to što ga je snašlo, digao je ruke Allahu Đelešanu. Od njega je pomoć tražio, zato traženje pomoći od umrlih, od džina, od šeitana i tako dalje, nije put spasa,
Put spasa je traženje od Allaha dželle šanuhu, vraćanje Allahu dželle šanuhu. Iako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem najbolje robova Allahu tebareke teala, bio je opčaran, napravljen mu je sihr. Ali obratio se Allahu dželle šanuhu pa kaže: Aisha, znaš li da mi je Allah dao rješenje za ono što sam ga molio? Došla su mi dva čovjeka, pa je jedan sjeo pored moje glave, a drugi pored moje nogu, pored mojih nogu. Onaj koji je sjedio kod glave rekao je onom drugom: šta je ovom čovjeku? Opsihren je, odgovorio je. A koga je opsihrio? Upitao je: Lebid ibn al-Asam, čovjek iz plemena Benu Zurejk, dvoličnjak i saveznik Jevreja, odgovorio je. Ovaj je upitao: a čime? Čime mu je napravio sihr? Češljom i dlakama, odgovorio je. A gdje? Upitao je. U kori muškog izdanka palme ispod jedne ploče u bunaru Darwan. Aisha je dalje rekla: otišao je tamo, izvadio ono što je bilo u njemu, izvadio sihr i rekao: ovo je taj bunar koji sam vidio u snu. U snu je sanjao je sam da vidi mjesto gdje se nalazi sihr. Zato ako je čovjek opsihren, moli Allaha dželle šanu, obraća se njemu, možda mu Allah dželle šanu pokaže u snu mjesto gdje se nalazi sihr, pa da ode i da taj sihr nađe. I da taj sihr na takav način uništi, da se riješi toga. Ali robovanje Allahu dželle šanu, robovanje Allahu tebareke teala, nemojte činiti ono što je poznato da ljudi radi: odoh ja nekom da meni neko klanja istiharu, odoh ja nekom neka to neko drugi uradi za mene. Ne, ti robuj Allahu dželle šanu. Istihara namaz je namaz koji čovjek klanja kada treba da donese neku odluku. To je istihara namaz. Nije istihara namaz odoh ja nekom nek neko klanja za mene istiharu namaz pa da ja vidim šta će biti. Pa ti onda još pukne koje kakve patke, kaže ti da on klanja 20, 30, 40 noći pa se njemu bjelodalno to i to. Istihara namaz je namaz koji klanjaš ti kod svoje kuće, klanjaš dva rekata namaza, dva rekata kao dva rekata sabahskog sunneta ili farza. Klanjaš dva rekata i prije nego što predaš selam, proučiš dovu. Ako ne znaš dovu, imaš dovu u knjižici koja se zove zaštita svakog muslimana, Hisnul Muslim. Pronađi tu dovu, naučiš. To je dova se uči prije nego predaješ selam i to je to. Ne da ideš ti ljudima tražeći od njih da oni klanjaju istiharu za tebe. Zašto će neko klanjati za tebe? Još ti govori, klan se na 20, znači 30, znači 40 noći sam ja klanju i meni se objelodalno to i to. Još ti dođi i kaže, to ti je, to se meni objelodalno i ti to pohraniš u svoj mozak i cijelo vrijeme si opterećen time, misliš da je to to. Da je baš on bio 100% u pravu kad je to rekao. Subhanallah, zašto se čovjek opterećuje ovakvim stvarima? Ustani, klanja istiharu namaz, klanja dva rekata i zamoli Allaha dželešanu. Možda ti tvoj gospodar objelodani to u snu. Možda tvoj gospodar te naputi na mjesto gdje je lijek za to. Ali istinska predanost Allahu dželle šanu. Resul sallallahu alejhi ve sellem, iako je dobro robovao Allahu dželle šanu, najbolje robovao Allahu dželle šanu, kada ga je snašlo to što ga je snašlo, obratio se Allahu dželle šanu i molio ga za izlaz iz tog stanja. Ovo je taj bunar koji sam u snu vidio. Voda mu je bila ustajala baruština, a palme oko njega oblika šejtanskih glava. Kada je to izvadio, upitala sam: jesi li ozdravio? Pa je rekao: tako mi Allaha, on me izliječio. Pogledajte. Tako mi Allaha, on me izliječio. Ko? Allah dželle šanuhu. Ljudi ponekad traže da im se pripomogne, bilo učenjem rukije ili napućivanjem na put istine. Zatraži. I ljudi misle da je onaj koji je učio rukiju taj koji je izliječio. Ne. On je uzrokom, on samo uči Kur'an, on uči rukiju. A ko je taj koji liječi? Allah dželle šanuhu. I moramo znati, onaj koji liječi je Allah tebareke ve teala. Čovjek je samo sebeb, on samo uči, on traži, moli od Allaha dželle šanuhu. A konačan lijek u svemu tome je od strane uzvišnog Allaha dželle šanuhu. On je taj koji daje rješenje, on je taj koji daje lijek ljudima. On je taj koji čovjeka izliječi. Pogledajte, odemo ljekaru. Recimo, prehlađeni smo. Dvojica ljudi prehlađeni odlaze ljekar. Dobiju istu terapiju. Jedan od njih se izliječio, drugi se nije izliječio. Jedan se izliječio, drugi se nije izliječio. Koristili su istu. Prehlađeni istu, jedan i drugi.
Jednom je bilo od korista, drugom nije bilo od korista. Ovaj ponovo odlazi ljekar. Ljekar mu propisuje drugu terapiju. Druge lijekove mu propisuje. I u tim drugim lijekovima Allah Dželešanu da čovjek se izliječi. A ponekad, jedan se izliječi, drugi se nije nikako izliječio. Kako to? Koristili su iste lijekove, isto su koristili. Ovo je samo jedan od dokaza da je Allah taj koji liječi. Lijekovi su uzrokom liječenja, ali Allah je taj koji daje lijek. Možemo popiti apoteku lijekova, a da nam ne bude koristi. A Allah Dželešanu je taj koji daje lijek. Zato kad se lijek uzima, kaže se bismillah. I moli se Allah Dželešanu da da lijeka u tom lijeku. Jer on je taj u čijim rukama je liječenje. On je taj u čijim rukama se nalazi mogućnost i moć da čovjek da bude izliječen ili da čovjek ne bude izliječen. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem i kada je upitan od strane Aisha radijallahu ta'ala anha je li ozdravio, šta kaže? Tako mi Allaha, on me izliječio. Allah Đalešanu je taj koji ga je izliječio. Ne volim da ikome od ljudi nanosim bilo kakvo zlo, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ovaj hadis bilježi Muslim i Ahmed. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, iako mu je urađeno to što mu je urađeno, on naglašava da je molio Allaha Đalešanu, naglašava da je to vidio usno, kako je postupio. Ko su ova dva čovjeka koja su mu došla? Ta dva čovjeka su dva meleka. Vi znate da poslaniku sallallahu alejhi ve sellem je Džibril znao doći u obliku čovjeka. Melek može doći u obliku čovjeka. Allah Đalešanu mu je poslao meleke koji su učili rukju. Jedan je stao pored njegovih nogu, a drugi je stao pored njegove glave. Došli su tu kod njega. Bio je napućen na mjesto lijeka, otišao je, našao lijek, našao je sihr i bio je ozdravljen. To jest ozdravio je nakon što je taj sihr izvađen. Komentator Kur'ana, Al-Thalibi, u svom tefsiru navodi da su Ibn Abbas i Aisha radijallahu ta'ala anhuma pričali da je jedan jevrejski mladić služio Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da se jevreji nisu okanili dok mladić nije uzeo češljem opale dlake od poslanika sallallahu alejhi ve sellem i nekoliko zubaca od češlja Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem koje je donio jevrejima da ga opsihre. Pogledajte, to koriste i dan danas u spravljanju sihra. Uzmu dlake, čekaju da se dočepaju dlaka i onda sa određenom prljavštinom, sa češljevima i tako dalje, spravljaju sihr čovjeku da se čovjek u potpunosti razboli. Spravljaju sihr da se čovjek razboli. Spravljaju sihr da ne može imati potomaka. Spravljaju sihr da ne može prići svome supružniku i tako dalje i tako dalje. Imam Ahmed od Zejda ibn Erkama prenosi da je rekao: jedan jevrej opsihrio je Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa ga je to mučilo nekoliko dana. Kada je došao Džibril i rekao: jedan te jevrej opsihrio, spleo ti uzlove u tom i tom bunaru, pa pošalje nekoga da ti to donesi. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao da mu se to donese, pa kada mu je bilo doneseno, uzeo je i razvezao uzlove, ustao i kao da je oslobođen okova. Jevrejinu to nije spomenuo, niti ga je vidio dok je bio živ. Pogledajte plemenitosti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Iako je znao komu je napravio sihr, nije ga nikad potražio, nije tražio da mu se osveti. On je naglasio u prethodno citiranom hadithu da on ne nanosi zlo ljudima. Resul sallallahu alejhi ve sellem ne nanosi zlo ljudima. I pored toga što nije nikome nanio zlo, ipak mu je napravljen sihr. Zato nemojte se zapitkivati otkud da ja budem opsihren. Zašto da baš ja budem opsihren? Nikome nisam na putu, nikome nikakve nepravde nisam učinio i tako dalje i tako dalje. Nego znajte da i oni koji su bolji od vas bili su opsihreni. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio opsihren. I nemojte to smatrati da kažemo sad nekom mahanu, nego se popravljajte. Allah tebareke ta'ala je učinio da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio opsihren. To znači da bilo ko drugi mimo njega može da bude opsihren. Ali moramo znati da je lijek u Allahovoj tebareke ta'ala knjizi i sunnetu njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nemojte posezati za zabranjenim metodama, nego se posvetite učenju Kur'ana, slušanju Kur'ana, činjenju dobrih djela, udaljavanju od grijeha,
čvrstom oslonci na Allaha tebareke ta'ala i tako dalje, i na takav način ćete uz Allaha tebareke ta'ala pomoć biti bliže ozdravljenju i spriječavanju onoga što dovodi do opsihrenosti. Prije svega, da vam samo spomenim određene stvari koje su nužno potrebne za svakog muslimana. Redovno obavljanje 5 dnevnih namaza u propisano vrijeme. Učenje jutarnjeg i večernjeg dikra. Ako ne znaš šta je jutarnji i večernji dikr, pošto nemamo dovoljno vremena da o svemu tome govorimo, jutarnji i večernji dikr potražite. Imate na onim karticama malim jutarnji i večernji dikr. To je čak bilo ovako dijeljeno. Ili potražite knjigu Zaštita svakog muslimana, koja isto tako bila dijeljena, možda se kod nekog od vas i nalazi u biblioteci ili negdje u vitrini, a ne znate vrijednost te knjige, zaštita svakog muslimana, to je mala knjižica ovako, džepnog formata, u kojoj ćete naći tamo jutarnji i večernji dikr, ujutro iza sabaha i naveče od ikindije do akšama. Učite te dove, učite dove prije spavanja, kuću riješite i očistite od slika živih bića, od kipova, keramičkih figurica i tome slično, sve to uklonite i sklonite. Nemojte da vam se te stvari nalaze u vašoj kući. Jer kuća u kojoj se nalazi pas, kuća u kojoj se nalazi pas ili slika, slika živog bića, meleki ne ulaze u nju. A kad meleki ne ulaze, ko će stanovati drugi u njoj? Zato kuća se treba očistiti od takvih stvari da čovjek sluša Kur'an, uči Kur'an, da robuje Allahu tebareke ta'ala, da radi ono što je naređeno, ostavi ono što je zabranjeno, da se udalji od griješenja, uz Allahu tebareke ta'ala pomoć mnoge stvari koje ga možda tište i koje ga bole, mnoge stvari će kod njega nestati. Ibn Džerir navodi da je Džibril došao u poslaniku sallallahu alaihi ve sellem i upitao ga: nešto te muči Muhammede? Pa je odgovorio da. Džibril je tada rekao: u ime Allaha liječim te od svake bolesti koja te muči, od zla zavidnika i oka pakosnika. Neka te Allah izliječi. Vjerovatno se na ovo žalio Allah, poslanik sallallahu alaihi ve sellem, kada je bio opsihren, nakon čega ga je uzvišeni Allah dželle šanuhu izliječio, a spletke i sihr i zavidnost okrenuo protiv onih koji su mu napravili sihr i naravno osramotio ih i ponizio. Uprko svemu tome, poslanik sallallahu alaihi ve sellem nije ukorio onoga komu je taj sihr napravio. A ljudi ponekad žele po svaku cijenu da saznaju ko im je spravio sihr, da saznaju ko je taj koji se na njih okomio i tome slično, kako bi se takvom čovjeku osvetio. Ne, moli Allaha dželle šanuhu da ti da lijeka ako si opsihren i ako si iskušan ovakvim problemima, a vrati se Allahu tebareke ta'ala. Robuj njemu, od njega traži pomoć, a ako ti on da lijeka, opet zahvali njemu i nemoj tražiti bilo kakav vid osvete. Nemoj tražiti da se osvetiš onima koji su ti uradili. Nemoj biti poput onih koji su spremni nepravdu činiti, pa da ti na učinjenu nepravdu učiniš veću nepravdu i da opet pogriješiš. Nego robuj Allahu dželle šanuhu, njega moli da te zaštiti i sačuva. Jer ako te tvoj gospodar zaštiti i sačuva, znaj da ti niko štetu nanijeti ne može. A ako te tvoj gospodar prepusti, niko ti ne može koristiti. Kaže Allah tebareke ve teala: وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. Mi u Kur'anu objavljujemo ono što je lijek i milost mu'minima. Lijek i milost, lijek i rahmet kome? Mu'minima. وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. A nevjernicima, silnicima, samo propast povećava. Zato Kur'an uzmite kao lijek. Kur'an uzmite kao lijek. Fatiha, rukija. Fatiha sama za sebe lijek. Srž Kur'ana, majka Kur'ana. Imate sura: قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ الْفَلَقِ قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ النَّاسِ. Koristite to. Imate najodabraniji ajet u Allahovoj knjizi, ajetul kursi. Ili kod nas poznato, u narodu poznata čursi dova. Učite to. Tražite od Allaha dželle šanuhu da vas zaštiti, da vas sačuva. Učite ajetul kursiju posle svakog obavljenog namaza, a naravno redovno 5 dnevnih namaza obavljajte. I nakon toga učite ajetul kursi. Kada završite, učite taj ajet. Allah tebareke ve teala će vas sačuvati i potpomoći.
samo njemu robujte i ništa mu kao sudruga ne pripisujte. Vaš gospodar, ako vas bude zaštitio, niko vam štetu neće moći nanijeti. A ako vas on ne zaštiti, kad bi cijeli dunjaluk ustao da vam korist danese, ne može vam koristiti. Znajte da je vaš gospodar sveznajući, silni i moćni, da je u njegovim rukama sve. Zato se samo istinski njemu obraćajte, od njega pomoć tražite i znajte da ako vas on zaštiti, niko vam štetu ne može nanijeti. وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ. Oni, džini, ne mogu nanijeti štetu nikome osim sa Allahovom dozvolom. Ne mogu nikome štetu nanijeti. Oni nemaju vlasti nad ljudima. Oni nemaju vlasti nad ljudima. Ne mogu nanijeti štetu čovjeku sve dok to Allah Đelešanu ne dozvoli. Zato se obrate Allah Đelešanu. Njega moli da te sačuva. Njega moli da te da sačuva i tebe i tvoju porodicu. Njemu se obrati. Nemoj se sjećati svoga gospodara samo onda kada dopadneš muka, kada dopadneš problema, nego znaj za svoga gospodara kada si u blagostanju, a kada si u poteškoći, kada si u poteškoći, naravno da ćeš se onda ponovo obratiti svome gospodaru, ali ako si znao za njega kad si bio u blagostanju, tvoj gospodar će znati za tebe kada budeš u poteškoći. Allahu moj, tebe molim da nam olakšaš put istine, da nas učvrstiš na pravom putu. Allahu moj, tebe molim da potpomogneš one koji su zapali u gatanje, vraćanje, u spravljanje sihrova, u nanošenje štete muslimanima, da se pokaju od tog grijeha. Allahu moj, pomozi ih da se pokaju, daj im snage da se pokaju, da se vrate pravom putu. Allahu moj, tebe molim da spletke onih koji pušu u čvorove vratiš u njihovo naručje, da nas sačuvaš i nas i porodice i potomstvo naše. Allahu moj, tebe molim da nas potpomogneš u preostatku našeg života, da nam daš snage, da nam daš snage i istrajnosti, da iz dana u dan sve više ti robujemo i da ti robujemo sve dok nam ne dođe moment smrti. I pomozi nas da u momentu naše smrti posljednje riječi koje izgovorimo budu riječi La ilaha illallah. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.